Stojite li iza vaših tvrdnji Sarajevo je Teheran? Mi vidimo veoma jaku političku ulogu islamske vjerske zajednice i vođe islamske vjerske zajednice Resuleme Cerića, koji je izvan onoga što je predstavlja vršenje njegovih vjerskih i drugih prava i obreda, često miješanje u politički život, davanje snažnih političkih ocjena o tome kakva i šta treba da bude, poruke tipa ko neće Bosnu može da ide iz nje, i mnogo što drugo što je rečeno posljednjih godina nesumnjivo podsjeća na ono što bi se moglo definisati terminom politički islam i kao sinonim zato u važećoj konstelaciji centar takve politike naravno je grad koji sam ja pomenuo u tom pogledu. Kažete da Sarajevo nazivate Teheranom jer se Reis miješa u politiku. RS ima krsnu slavu, kako tamo žive tri naroda. Zar nije i to miješanje vjere u politiku? Mislim da smo mi u Republici Srpskoj, bez obzira na ovu činjenicu krsnoj slavi, uspjeli da Srpska pravoslavna crkva je danas zaista u okvirima onoga što treba da bude, a to je vjerska zajednica koja djeluje ne miješajući se u politiku i ne može niko da nađe u posljednjih godina bilo kakav odraz miješanja Srpske pravoslavne crkve u politiku. I da nađete izjave bilo koga od crkvenih pripadnika u Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini da se bavio političkim ocjenama ili dao političke ocjene. I to je sasvim različita stvar. Ali ćete priznati da je ono što, mada ne vidim u zadnje vrijeme gospodina Cerića nešto žestoko, ali je veoma dobro i jasno dao mnoge upute. Na kraju vi u Federaciji znate da Zlatko Lagundžija neće pobijediti sve dotle dok ne dobije podršku Reisa Cerića za izbore i tek kad onda to obezbedi može očekivati da će pobijediti. Na dnevnom redu nije odcijepljenje Republike Srpske, po ko zna koji put je ponovio Dodik, jasno poručivši i visokom predstavniku i javnosti da neće isključiti mogućnost da se Srpska u nekom vremenu izjasni o svom statusu. 1. mart nije dan nezavisnosti, nego dan preglasavanja, odgovorio je Dodik na jedno od postavljenih pitanja, a na primjedbu da je dočekavši Biljanu Plavšić po povratku iz Haga uvrijedio porodica žrtava, je rekao. Biljana Plavšić je otišla i kada je saznala za optužnicu, otišla je u Haški tribunal. Čovjek koji je zadnji pozdravio se na Banjalučkom aerodromu s njom bio sam ja. Tada nisam čuo nikoga da je rekao da je to loše da se uradi. Išao sam nekoliko puta kod nje u posjetu i smatram to svojom ljudskom obavezom, bez obzira što se bavim politikom. Biljana Plavšić odležala po zakonima suda onoliko koliko je to bilo predviđeno. Mogla je da izađe prije 2 godine, ali sud je čekao da odleže 2/3 kazne i da je pusti. Moja ljudska obaveza je bila kao njenog prijatelja da se vidim s njom. Ja apsolutno i danas bi ponovio takav postupak kao to bilo i ja se neću odreći svog prijateljstva s njom. Mislim da to svako civilizovano društvo bi trebalo u najmanju ruku apstraktno gledati. Svakog onoga ko odleži kaznu i da vrati se u društvo, da pomogne da se on društveno ponovo afirmiše, odnosno da se uključi u život. Zašto to bilo drugčije za Biljanu Plavšić? Ali recimo ne za Nasera Orića koji je komandovao jedinicama oko Srebrenice i koji je isto tako dočekivan ovdje u Sarajevo, to nikome nije smetalo, od zvaničnika tadašnje politike i državnog predstavnika Bosne i Hercegovine. Dakle, čovjek koji je komandovao brigadama koje su učinile mnoge zločine tamo oko Srebrenice u periodu prije masakra, je na neki način oslobođen i ovdje dočekan kao junak. To naravno medijima ovdje nije smetalo i niko to nije, ja nisam našao ni jedan medij koji je to rekao da je to negativno. Dakle, nemam namjeru da bilo koga povrijedim s tim. Ja i nisam čovjek te vrste. Ja sam dočekao Biljanu na aerodromu i išao sam s njom do stana. Pred njenom stanom su me dočekali novinari. A nisam se ni krio i nemam potrebu da krijem to. Ako sam nekoga povrijedio, time žao mi je, ali ja bi to isto ponovo uradio. Kako vidite za 2 do 4 godine? Je prvo pitanje. Bez Valentinijske.
Debata u Sarajevu u neformalnim krugovima označena je kao rizičan potez, a mogle su se čuti i primjedbe isporučene Centru za kulturu dijaloga da je na volšeban način pokušao vodu usmjeriti na Dodikov politički mlin. Nepristrasni posmatrači u uspostavljenoj kulturi dijaloga koja je dominirala dvočasovnom debatom prepoznali su svjetlo na kraju tunela, po putu ka Evropi.